Predstavnici Gradske razvojne agencije potpisali su ugovore sa 42 korisnika podsticaja za preduzeća koja su počela sa radom ove godine, a čiji vlasnici nisu stariji od 35 godina. Ova mjera realizovana je putem dva javna poziva na koje se prijavio veliki broj kandidata. Odziv je bio veliki. Javni poziv za podsticaj razvoja novoosnovanih privrednika, gdje je 5 privrednih subjekata ostvarilo pravo na podsticajna sredstva. Sredstva su dodijeljena u iznosu od 24.200 konvertibilnih maraka za nabavku osnovnih sredstava. Pravo je ostvarilo 4 privredna subjekta i jedan privredni subjekat je ostvario pravo na osnovu novog zapošljavanja 2 radnika. Drugi javni poziv odnosio se na dodjelu podsticaja za samozapošljavanje mladih starosti do 35 godina koji su tokom ove godine registrovali neku djelatnost. Za ove preduzetnike bila je organizovana i obuka koja je provedena u cilju pružanja nefinansijske podrške ovoj populaciji. U te svrhe Razvojna agencija je obezbedjela 196.000 konvertibilnih maraka. Prijavilo se 38 privrednih subjekata, od čega je 37 ispunilo uslov ovog javnog poziva. Namijenjena sredstva za ovaj javni poziv su bila u iznosu od 100.000 konvertibilnih maraka. Obzirom da smo imali veliki broj prijavljenih preduzetnika na području grada Bijeljine, mi smo morali da podignemo taj iznos za dodatna sredstva da bi mogli da isplatimo sve one korisnike koji su ispunili uslove ovog javnog poziva. Sredstva je dobio i Brane Gajevac iz Bijeljine. Bavi proizvodnjom komarnika i drugih sistema za zaštitu od insekata. Želio bih da se zahvalim Razvojnoj agenciji grada Bijeljina za ovu nesebičnu pomoć koja ima itekako veliki utjecaj na naše poslovanje. Podsticaj će dobro doći Olji Dupori iz Bijeljine koja se već dugo bavi šminkanjem. Ona je neizmjerno zahvalna na ovim sredstvima. Bavim se šminkanjem 15 godina. U aprilu mjesecu sam otvorila svoj kozmetički salon. Veoma nam je naravno značajno ovo što smo dobili, ova podsticajna sredstva, da bismo unaprijedili svoj biznis ili posao. Predstavnici Skupštine grada Bijeljine, koja je osnivač Razvojne agencije, smatraju da je dodjela podsticaja neophodna kako bi se koliko toliko omogućila perspektiva mladim na ovim prostorima.